U današnjem videoradu objavljujem vest vezanu za isporuku naoružanja iz inostranstva za Vojsku Srbije. Naime, kako sam već objavio vest u svom video radu koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana, Srbija je iz Mađarske nabavila sisteme protivvazduhoplovne odbrane 2K12 Kub koje odbrambene snage Mađarske povlače iz upotrebe. Radi se o isporuci radara koji se koristi u okviru baterija ili diviziona raketnog protivvazduhoplovnog sistema 2K12 Kub. Tačnije, radi se o radarskim stanicama za smatranje i navođenje raketa RStON 1S-91M, koje su najviše stradale od strane protivradarskih raketa AGM-88 HARM, koje su se masovno koristile za napade sistema PVO i sisteme VOJiN Savezne Republike Jugoslavije 1999. godine. Zato je njihova nabavka neophodna da bi se aktivirali i drugi divizioni raketnog sistema PVO 2K12 Kub, jer sada Vojska Srbije koristi samo 3 diviziona ovog sistema u sastavu 250. raketne brigade PVO Vojske Srbije, a to je SU-3 diviziona naoružana raketnim sistemom Kub-M locirano u Novom Sadu, Kragujevcu i Nišu. Upravo zbog toga što Srbija ima odlične bilateralne odnose sa Mađarskom, po meni je prava šteta što nisu kupljene kompletne baterije i divizioni ovog raketnog sistema PVO, jer bi se time mogao aktivirati samostalni puk PVO u Kraljevu, koji je blizu južne srpske pokrajine i time bi mogao najbrže da pokrije vazdušni prostor oko administrativne linije sa Kosovom i Metohijom u slučaju eskalacije sukoba u ovom području. To je bitno jer je NATO aktivirao prošle godine nakon sukoba Srba sa kosovskim bezbednostnim snagama vazduhoplovne izviđačke efektive kao što su E3 Sentry, odnosno AVAX, koji je osmatrao iz akvatorije južnog Jadrana, a koji je takođe bio podržan upovljavanjem američkog nosača aviona u ovo područje, jer je prema rečima predsjednika Srbije u tom periodu Vojska Srbije spustila panciri kubove prema administrativnoj liniji sa Kosovom i Metohijom, a sa formiranjem puka PVO u Kraljevu ne bi dolazilo do značajnijeg pomeranja ovih jedinica, jer bi u Kraljevu svakako bile blizu Kosova i Metohije, a time bi se izbjegla i reakcija NATO snaga. Jedan od prioriteta za period 2010. godine jeste modernizacija ovog raketnog sistema PVO Kub-M1, ugradnjom uređaja koji će omogućiti pasivni mod rada u slučaju izloženosti aktivnom elektronskom ometanju u uslovima prevlasti protivnika u vazdušnom prostoru. Izvorni sistem 2K12 Kub uveden je 1967. godine u naoružanje oružanih snaga bivšeg Sovjetskog saveza. U ratu na Bliskom istoku 1973. godine Kub se pokazao izuzetno efikasnim u uništavanju niskoletećih borbenih aviona. Zato se našao na listi nabavki za bivšu Jugoslovensku narodnu armiju u kojoj se koristio od 1975. godine, a većinu diviziona ovih raketnih sistema PVO je nasledila Jugoslovenska armija, potom Vojska Jugoslavije, zatim Vojska Srbije i Crne Gore i na kraju Vojska Srbije. 1999. godine sistem PVO 2K12 Kub je bio raspoređen u 5 samostalnih raketnih pukova koji su ukupno imali 20 baterija ovog raketnog sistema. Za vreme agresije NATO zemalja na SR Jugoslaviju 1999. godine uništeno je 7 baterija ovog sistema PVO, tako da ih je nakon sukoba ostalo 13, a naknadnim popravkama i remontima u upotrebu je vraćeno još 2 raketne baterije 2K12 Kub. Ono što je najbitnije jeste da posle prvog modernizovanog diviziona 2K12 Kub, prikazanog na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici, trebalo je ostala 2 diviziona da se modernizuju na isti nivo,
a nivo modernizacije njegove taktičko-tehničke karakteristike su objašnjenje u nastavku ovog videa. Raketna baterija sistema PVO Kub se sastoji od radarske stanice osmatranja i navođenja RStON 1S91, uređaj za prenos podataka u cilju UPPC 9S417, četiri samohodna lansirna oruđa SLO 2P25 i dva kamiona za prevoz i pretovar raketa APPR2T7. Pored toga, u sastavu raketne baterije se nalaze protiv avionske poluaktivno radarski samonavođene rakete 3M9 u više modifikacija, a u vojsci Srbije su to 3M9ME i 3M9M3E. Raketne baterije Kub se obično formacijski nalaze u sastavu raketnih pukova ili brigada, a na komandnom mestu pukova ili brigade se nalazi baterija za upravljanje vatrom, koja se u osnovi sastoji od osmatračko-akvizicijskog radara 1RL-128D, popularna mečka, radara za merenje visine PRV-9 ili PRV-16 i uređaje za komandovanje i upravljanje vatrom UKUV-9S416, koji predstavlja komandno mesto puka ili brigade. Opciono se mogu koristiti i drugi osmatrački radari poput P-15, P-18 ili P-19. Raketni sistem 2K12 Kub mogao je dejstvovati samostalno u okviru raketnih baterija uz prijem informacije od viših nivoa komandovanja i osmatranja ili samostalno otkrivanjem ciljeva radarskom stanicom RSTON i njegovim osmatračkim radarom, zatim uspostavljanje zahvata i automatskog praćenja i osvjetljavanja cilja preko nišanskog radara i predajnika osvjetljenja RSTON, vršio praćenje i osvjetljavanje cilja za protivavionsku raketu 3M9 sa poluaktivnim radarskim samonavođenjem. Na ovaj način samohodna raketna baterija 2K12 Kub može jednovremeno da dejstvuje na jedan cilj, na daljinama do 24 km, visinama do 7 km i nešto više uz upotrebu televizijsko-optičkog sistema. Sistem PVO Kub je mogao dejstvovati u okviru raketnog puka, odnosno brigade, kada jedan raketni puk može centralizovano preko sistema K1M uvezati 4 do 5 raketnih baterija Kub-M i na taj način usmjeravati i navoditi nišanske radare i raketnih baterija direktno na ciljeve, bez potrebe da se uključuju smatrački radari na baterijskim RSTON. Na ovaj način raketni puk naoružan sa 4 do 5 samohodnih raketnih baterija Kub-M mogao je jednovremeno da dejstvuje na 4 do 5 ciljeva na daljinama do 24 km i visinama do 14 km. Kod raketnog sistema PVO Kub-M su uočeni sledeći problemi. Samohodna raketna baterija 2K12 Kub-M može dejstvovati samo na jedan cilj istovremeno. Centralizovani rad sistema K1M je relativno lako ometan preko telekodne radio veze, a preko žične veze je potreban veliki napor da se ceo raketni puk uveže, uz često smanjivanje prostornih mogućnosti raketnog puka usled sporosti protoka informacije kablom i potrebne velike količine PTK kablova za uvezivanje jednog raketnog puka, oko 80 km žice. Poznate frekvencije rada RSTON koje se ometaju i njegov mali domet otkrivanja ciljeva po visini. Nedovoljna brzina i agilnost inače veoma dobre rakete 3M9, odnosno njenih modifikacija 3M9M i 3M9M3. Zbog svega navedenog moralo se pristupiti modernizaciji sistema 2K12 Kub i razviju nove rakete, nove komandne stanice, novog osmatračko-akvizicijskog radara i mogućnosti da samostalna raketna baterija dejstvuje na više od jednog cilja jednovremeno. Po meni jedina smislena modernizacija jeste PVO Kub verzije M4, koji je u stvari preteča sistema PVO Buk. Modifikacijom glave za samonavođenje raketa 3M9M i 3M9M3 sistema PVO Kub M
Poboljšano je navođenje ovih raketa na malogabaritne i sporoleteće ciljeve u vazduhu, čime je povećena i njihova preciznost pogađanja ovakvih ciljeva. Ova modifikacija je urađena na osnovu borbenih iskustava ovih sistema PVO u Nagorno-Karabahu, koji su bili uništavani od strane kamikaze dronova i većih bespilotnih letelica poput turskih bajraktara TB2. Zamenom jedne originalne rakete 3M9M sistema PVO Kub-M sa tri manje IC samonavođene rakete, dve R60M i jednom R73, se omogućava dejstvo ovog raketnog sistema u pasivnom režimu bez korišćenja radara za navođenje raketa, kada se zahvat i praćenje cilja vrši korišćenjem novog optoelektronskog sistema sa termovizijskom kamerom. U pasivnom režimu rada sistema PVO Kub-M povećava svoju borbenu žilavost i time se izbjegava da ovaj raketni sistem bude uništen od strane HARM protivradarskih raketa kao 1999. godine za vreme NATO agresije na SR Jugoslaviju. Naravno, treba napomenuti da je maksimalni domet rakete R60M, koje se lansiraju sa borbenih aviona do 8 km, a kada se lansiraju sa zemlje, njihov domet je prepolovljen, što isto važi za IC vođene rakete R-73E, koje imaju maksimalni domet od oko 30 km, ali kada se lansiraju sa lansera sistema PVO Kub-M, one nemaju domet veći od 15 km u daljinu i oko 10 do 12 km u visinu. Također će se na modernizovanom Kub-M koristiti prva srpska IC samonavođena raketa nastala modernizacijom sovjetske IC samonavođene rakete sa MiG-21 Vimpel K-13, odnosno R-13M. Ova raketa u varijanti RLN-IC-170 ima povećanu bojevu glavu, novu precizniju IC glavu za samonavođenje, jači raketni motor, blizinski umjesto udarnog upaljača, čime se povećava uspješnost pogađanja malogabaritnih sporoletećih dronova poput kvadrokoptera i manjih bespilotnih letelica sa fiksnim krilima poput kamikaze dronova. Ova raketa će moći da gađa naoružene bespilotne letelice, vođenu municiju i ostale malogabaritne niskoleteće i sporoleteće ciljeve u vazduhu na daljinama do 12 km i visinama do 8 km. Glavna mana dodavanjem IC samonavođenih raketa na lanser sistema PVO Kub-M je nedostatak kutijastih lansera za ove rakete, jer će po lansiranju Kub raketa 3M9 IC navođene rakete biti onesposobljene, pošto će im IC glave za samonavođenje u najmanju ruku biti zaprljane od ostatka sagorevanja raketnog goriva raketa 3M9, a u najgorem slučaju onesposobljene visokom temperaturom iz izduvnika raketa 3M9. Predlog bi bio da se IC samonavođene rakete RLN, IC, R60 i R73 montiraju na zaseban lanser, recimo na kamionskoj šasiji ili šasiji tenka T-55, uvezati ih sa radarom žirafa i da radi u sadejstvu sa hibridnim sistemom PVO Passers radi zaštite sistema PVO višeg ranga poput FK3. Time se poboljšava efektivnost i kompatibilnost sistema da gađa manje ciljeve poput krstarećih raketa i bespilotnih letelica. Kad to međunarodne političke okolnosti dozvole, kupiti još 3 do 4 diviziona kineskog sistema PVO FK3 radi kompletiranja teritorijalne protivvazduhoplovne odbrane. Novi raketni sistem PVO kratkog dometa sa IC samonavođenim raketama povezanog sa radarom žirafa da pokrije vazdušni prostor Srbije po dubini i da se dobije slojevita PVO uz kontinualnu nabavku dodatnih hibridnih sistema PVO Pancir, Buk M3, kineski LY-70 ili FK-2000, u čijim karakteristikama i potencijalnoj ulozi u srpskoj protivvazduhoplovnoj odbrani sam uradio video rad koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. U toku je serijska modernizacija i generalni remont svih aktivnih jedinica PVO Vojske Srbije, a na ovom poslu učestvuju kompanije iz Republike Srpske poput kompanije Kosmos iz Banja Luke. Digitalizacijom komandnog mesta sistema PVO Kub-M
Ovaj sistem je dobio mogućnost C2I, odnosno mogućnost komandovanja, komunikacije i dobijanja obaveštenih podataka o ciljima u vazdušnom prostoru, to jest digitalno je umrežen u kompletan sistem protivvazduhoplovne odbrane Srbije. Tri diviziona sistema PVO Kub-M i danas čini okosnicu trupne PVO Vojske Srbije, jer sistem PVO Buk nisu kupljeni, a jedan divizion kineskog PVO sistema će vršiti ulogu teritorijalne protivvazduhoplovne odbrane Srbije. A koje su po vama potrebne količine i tipovi protivvazduhoplovnih sistema da bi se nebo iznad Srbije uspešno zatvorilo za protivničke borbene letelice?